gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite vijesti. Kampanja za lokalne izbore koji će se u Herceg Novom održati 14. decembra ulazi u završnicu. Građani će iduće nedelje na prijevremenim izborima birati novi saziv lokalnog parlamenta. Iako je riječ o lokalnim izborima, okosnicu kampanje čini privatizacija državnih kompanija, posebno predstojeća Jadranskog brodogradilišta i instituta dr. Simo Milošević. U nedavno formiranoj opštini Petnica polako dolazi do sukoba unutar same vlasti, do nesuglasica. Doveli su novi uslovi koje je Bošnjačka stranka postavila Demokratskoj partiji i socijalista, javljaju podgorički mediji. Naime, riječ je o zahtjevu Bošnjaka da se na grbu opštine nađe minaret džamije u Petnici. U suprotnom, kako javljaju mediji, Bošnjaci su spremni i na raskid koalicije. Demokratska partija socijalista ranije donijela je predlog odluke da se kao simboli ove mlade opštine nađu tvrđava Bihor i rijeka Popča. Crna Gora nema razloga da odugovlači gradnju drugog bloka termoelektrane i šteta je što u susret realizaciji autoputa Bar Boljare nije izgradila barem prvu fazu fabrike cementa u Pljevljima, ocijenio je bivši ministar industrije, energetike i rudarstva Miodrag Gomilanović. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić danas će u direktnom telefonskom razgovoru sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom razmotriti novo nastalu međunarodnu situaciju, javila je radio televizija Srbije. Nikolić je u intervju novostima najavio da će inicirati direktan kontakt sa ruskim predsjednikom o sudbini Južnog toka. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić najzad je progovorio o onome što mu je odavno poznato, na što Demokratska stranka Srbije već dugo upozorava i o čemu godinama ćute i on i predsjednik vlade Srbije, da je priznavanje nezavisnosti Kosova uslov ulaska Srbije u Evropsku uniju, izjavila je lider DSS-a Sanda Rašković Ivić. Rašković Ivić ukazuje i da je predsjednik Srbije prihvatio sve dosadašnje aktivnosti vlade kojima se, kako tvrdi, pomaže uspostavljanje nezavisnosti samoproglašene Republike Kosova, uključujući briselski sporazum, i dodaje da na isti način sutra može da se potpiše pravno obavezujući sporazum sa Prištinom uz zaklinjanje da to ne znači priznavanje nezavisnosti Kosova. Lider Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj, dao je intervju jednom albanskom novinaru i tom prilikom rekao da će se srpska vojska vratiti na Kosmet i to u skladu sa rezolucijom 1244 Ujedinjenih nacija. Mi želimo mirnim putem da riješimo problem Kosova, ali integritet srpske teritorije se ne smije dovoditi u pitanje, ističe Šešelj. Bivši predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso izjavio je na sastanku sa premijerom Aleksandrom Vučićem da su reforme vlade hrabre i opravdane. Bivši predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso ocijenio je u Beogradu da pitanje Rusije ne određuje odnose Srbije i Evropske unije i rekao da priznanje Kosova nije uslov da neka zemlja uđe u Evropsku uniju. Predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je da Kijev mora da isključi mogućnost bilo kakve blokade istočnih republika proglašenih u Donjecku i Lugansku. Situacija u Ukrajini je tragična, tamo i dalje ginu ljudi, ali imam nadu da će u bliskoj budućnosti biti postignut konačan dogovor o prekidu vatre. Rusija je inicirala razgovor Kijeva i predstavnika samoproglašenih republika. Mi podržavamo punu implementaciju dogovora, rekao je Putin. Vrijeme u Crnoj Gori danas umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša u južnim predjelima, ponegdje i pljusak praćen grmljavinom, a tokom noći u višim planinskim predjelima na sjeveru je mogući snijeg. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura do 16 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.